Akademik Muamer Zukorlić se u emisiji Pretres između ostalog dotakao teme o putnoj infrastrukturi. Ističe da je stanje u Novom Pazaru, Sjenici i Tutinu alarmantno kada je u pitanju taj problem. Na posljednjoj sjednici Skupštine grada Novog Pazara, gradonačelnik Nihad Biševac pozvao akademika Muftiju Zukorlića da se pojavi sa papirom koji će, kako je naveo, biti dokaz da su obezbjeđena sredstva za izgradnju i asfaltiranje. Akademik Zukorlić je dodao da će se pojaviti ako nastave sa sličnim prozivkama i ovakvim radom, uz podsjećanje da to prisustvo nimalo neće biti prijatno za pojedince. Naravno, ako nastave da me zovu, doći će u Skupštinu, ali im se kunem, zgadit će im se moj dolazak. Kao sve drugođe su me izazivali. A svi znaju zašto izbjegavam taj prostor. Iz higijenskih, mentalnih, vjerskih razloga. Jer taj domaćin tamo, i predsjednik opštine, i gradonačelnik, i predsjednik skupštine, ne obezbeđuju minimum ljudskih civiliziranih uslova. Tamo postoje ljudi mentalno monstruozni koji vrijeđaju, koji psuju. To nije milje za mene. Jer ja sam čovjek od obraza. Neću istrpiti neke stvari. Ako me natjera, otići ću. Otići ću pa će im se smučiti sve ostalo. On dodaje da je zakonom sve određeno, kao i samim zahtjevima i kao prvi korak je delegirano 20 ulica. Građani su slali zahtjeve i javljali se, ali očigledno je novac bio preči za privatne svrhe. Nego u interesu građana, navodi akademik Zukorlić, jer se zaista dozvolom ništa ne može izgubiti. Dajte dozvolu. Ne troše se pare za dozvolu, ne biju za dozvolu, ne gubite ništa. Ako Zukorlić bude drugačije je postupio, osim kako obećao. Fino, recite, evo ljudi, mi smo uradili šta je do nas, on nije uradio šta je obećao. I stvar je vrlo prosta. Nego sad će biti, dajte nam papir, pa će reći, znate, taj papir nije dovoljan od, ne znam ti, direkcije za puteve, nego treba ministarstvo. Ma nemojte, molim vas. To je ono, znaš, to se kod nas zove zanovijetanje. Dajte papir. Dakle, izvoli, uradi ono što si bio dužan. Ponavljam, oni su bili dužni da asfaltiraju. Da asfaltiraju. A vidite, oni su se došli da se mi pogađamo, sad oni nama uslovljavaju. Pa ne morate. Ja sam uradio svoje. Obavijestio građane. Borit ću se. Ako nađem pravnu formu preko nadležnih državnih organa da preskočimo to, uradit ćemo. Ako ne bude, noste na vrat, niste dali. A osim toga, onda ćete morati sami da asfaltirate kao ono kod džamije u muru i tako dalje, pa će i tu biti neke koristi. Također objašnjava da izbjegava prostor Skupštine grada Novog Pazara, kako kaže, iz higijenskih, mentalnih i vjerskih razloga. Završava sa činjenicom da nadležni organi ne obezbjeđuju minimum ljudskih i civiliziranih uslova za normalan tok sjednice.